Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allahumma rabbi šrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nastavljamo druženje sa surom Al-Kahf. Došli smo do ajeta koji govori o jednom kazivanju, a povezano je sa Musaom a.s. Naime, to je kazivanje o Musau i Hadiru. Poznatom kod nas kao Hidir, u prevodu na našem jeziku zeleni čovjek ili dobri, u nekim našim krajevima nazivaju ga dobri. Nazvan je Al-Hadir, zeleni čovjek, zato što gdje god bi on sjeo, nakon njega bi izniklo bilje i zananilo od bereketa koji je bio s tim čovjekom. A Hadir je bio vjerovjesnik. U doba Musa, u to doba normalno je bilo da je svaki narod imao svoga vjerovjesnika i Hadir je bio jedan od vjerovjesnika toga doba. A njihovo kazivanje zabilježeno je u Buharijevoj zbirci. U tom hadisu, o tom događaju stoji da je Musa, alejhi salatu wassalam, jednom prilikom držao predavanje, vaz svome narodu. Savjetovao ih je šta da rade, šta da ne rade, podsticao ih je na dobro, odvraćao od zla. I neki ljudi koji su tu prisustvovali bili su zadivljeni Musaovim znanjem. A kako i ne bi bio kada je on jedan od 5 najodabranijih poslanika, od Ulul Azma. I upita ga taj čovjek od prisutnih koji su slušali Musaov govor: ima li iko na zemlji učeniji od tebe, o Allahu vjerovjesniče? A Musa, alejhi salatu vesselam, svjestan svoga položaja, kaže: nema niko. Fa'ataba Allahu alejhi. Pa ga je Allah ukorio zbog toga. Zašto nije rekao Allahu a'lam? Allah to zna, jer njemu nije objavljeno ništa u vezi s tim. I kazao mu je: ima jedan moj rob, ima znanje koje ti nemaš. Pazite, nije rečeno učeniji od tebe, nego ima znanje koje ti nemaš od Allaha. Musa, alejhi salatu vesselam, kada je to čuo, nije imao mira i nije imao ni dvojbi. Odmah je odlučio da nađe tog čovjeka. Ostavio je Haruna sa narodom, a poveo je sa sobom svoga slugu koji se zvao Juša ibn Nun. On mu je ujedno bio i učenik. A Juša ibn Nun je nakon Musaove i Harunove smrti postao isto tako vjerovjesnik. O njemu se govori u Muslimovom sahihu, radijallahu anhu, da je Allah dželešanu zbog njega zaustavio sunce jednom prilikom, da bi oni ušli u Bejtul Makdis. Ovdje što se tiče sure, Allah dželešanu kaže ovako: وَإِذْ قَالَ مُوسَى لِفَتَاهُ لَا أَبْرَحْ حَتَّى أَبْلُغَ مَجْمَعَ الْبَحْرَيْنِ أَوْ أَمْضِيَ حُقُبًا. Idemo i nema stajanja dok ne nađemo to mjesto gdje se spajaju 2 mora, ili ćemo ići jako, jako dugo. Znači, kao da kaže, nema stajanja i nema odustajanja dok ne nađemo toga. U hadisu se spominje da mu je Allah dželešanu dao nekoliko znakova da je došao blizu tog čovjeka i da ga je našao. Prvi znak je da nije osjećao umor tokom cijelog tog puta, ni on, ni Juša, njegov sluga.
Drugi znak, rekao mu je, da onog trenutka kada oživi riba koju su oni skuhali i spakovali, da imaju za ručak, da im je to znak da je tu mjesto. I treći znak, kada budu prešli mjesto gdje se nalazi Hadir, da će se umoriti brzo da ne odu daleko od tog mjesta. I tako je i bilo. فَلَمَّا بَلَغَا مَجْمَا بَيْنِهِمَا نَسِيَا حُوتَهُمَا فَاتَّخَذَ سَبِيلَهُ فِي الْبَحْرِ سَرَبًا. Kada dođoše do onih mjesta gdje se spajaju dva mora, zaboraviše na ribu. Ovaj zaborav je pojašnjen u hadisu, gdje poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže da je Musa legao pod hladovinu jedne stijene, a Juša je bio budan i legli su pored izvora koji se naziva izvor života. U starim knjigama taj izvor života se zove el-iksir. U našem jeziku on je poznat kao eliksir, izvor mladosti. On se spominje u hadisu i on postoji negdje na zemlji. Ali Allah dželešanu zna gdje je. Šta god dodirne ta voda, to oživi i podmladi se. Juša je gledao kako su kapi tog potoka poprskale ribu i riba oživjela. I otkotrljala se do mora. I kuda god je prošla kroz vodu, ostavljala je za sobom trag, nije se voda spajala, da bi Musa imao znak da je tuda prošla i da je tu to mjesto. I zato kaže ovdje فَتَّخَذَ سَبِيلَهُ فِي الْبَحْرِ سَرَبًا. Prošla je kroz vodu kao kroz tunel. Serab je tunel. Znači, kuda prođe kroz vodu, ostaje i tu prolaz kuda je prošla riba. Zaboravio Juša da spomene to Musavu. فَلَمَّا جَاوَزَ. Čim su prošli to mjesto, to je bio treći znak, osjetili su umor. Znači, skroz od kuće do tog mjesta koji je bio u stvari put, nisu osjetili umor. Čim su malo prošli od Allahove milosti prema njima je bilo da ne odu daleko, osjetili su umor. قَالَ لِفَتَاهُ آتِنَا غَدَائَنَا. Reče on svom slugi, daj nam taj naš ručak, لَقَدْ لَقِينَا مِنْ سَفَرِنَا هَذَا نَسَبًا. Umori smo se od ovog puta, znači od tog mjesta gdje su odmarali do tu dokle su došli. I tada se Juša sjetio. قَالَ أَرَأَيْتِ إِذْ أَوَيْنَا إِلَى الصَّخْرَةِ فَإِنِّي نَسِيتُ الْحُوتِ. Znaš kad smo bili kod one stijene gdje smo odmarali? فَإِنِّي نَسِيتُ الْحُوتِ. Zaboravio sam da ti spomenem šta je bilo sa ribom. وَمَا أَنْسَانِهُ إِلَّا الشَّيْطَانَ أَنْ أَذْكُرَهُ. A mislim da je šejtan taj koji je učinio da to zaboravi. I ovo je drugi put u Kur'anu da se spominje da zaborav čest je od šejtana. U suri Jusuf, onaj mladić koji je bio zatvoren sa Jusufom, zaboravio je da spomene Jusufov slučaj pred kraljem i isto tako Allah dželešanu kaže da je šejtan to učinio. I ovdje isto tako. Zbog toga neki naši učenjaci kažu, ko često uči zikr, memorija će mu ostati sačuvana. Makar bio i stariji, jer postoji prirodan zaborav. I on je u prirodi čovjeka i određeni procenat je normalan, ali ako čovjek često zaboravlja i zaboravlja važne stvari, to već znači da i šejtan ima tu ulogu, a zikr tjera šejtane od čovjeka. وَاتَّخَذَ سَبِيلَهُ فِي الْبَحْرِ عَجَبًا. Otišlo je voda, odnosno riba, u vodu, zaista je to čudno. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, Musaovom mladiću je bilo čudno, a za ribu je bilo kao kroz tunel da je prošla.
Kale dhalike ma kunna nebgi. Kaže Musa, to je ono što tražimo. To su i bili Musau dati znakovi da je taj čovjek tu. Fartadda ala atharihima qasasa. I vratiše se njih dvojica istim putem kojim su došli do tu. Fawajada abdan min ibadina. Atejnahu rahmeten min indina. وَعَلَّمْنَاهُ مِنْ لَدُنَّا عِلْمًا. I našli su tu roba od naših robova. Subhanallah. Čovjek kome je dato znanje koje nema Musa, Allah ga naziva jednim od robova svojih. Subhanallah. I zbog toga kažu naši učenjaci, u principu čovjek radi ibadete, traži znanje, trudi se samo zbog jednog, da bi bio što bolji Allahov rob. Ne zbog nekih položaja ovog, onog, ne, samo iz jedne stvari, zbog te časti, da postane jedan od Allahovih robova. Atejnahu rahmeten min indina. Dali smo mu milost od nas. Dobro, ima neka milost koja nije od Allaha. Nema, ali ovdje želi da se ukaže na to da je ta milost velika i da je posebna počast mimo milosti koja je ukazana drugim ljudima. Ne, ovo je posebno ukaz, zbog toga kažu ovdje na osnovu ovog ajeta, nije on bio samo evlija, dobar vjernik, dobar, bio je poslanik. Jer ono što se ne daje običnim vjernicima, pod znacima navoda običnim, koji nisu vjerovjesnici, ako je došla neka posebna milost, to znači vjerovjesništvo. Jer vjerovjesništvo se ne može steći, nego je to Allahova milost kome on ukaže. وَعَلَّمْنَاهُ مِنْ لَدُنَّا عِلْمًا. I naučili smo ga znanju koje je od nas. To je također jedan poseban vid počasti za znanje koje je imao Hidr, što znači da je objavan. Naravno, postoje ljudi koji su ovdje oko ovog znanja jako puno pričali, recimo to je popularno kod jedne grupe sufija, da imaju oni to nekakvo nadahnuće, znanje, da može čovjek vjernik, evlija, da postigne neko znanje koje mu dolazi od Boga direktno, a ne putem poslanika. To sve nema veze sa ajetom. I to nije ispravno zaključivanje. Znanje od Allaha može da dođe do ljudi na dva načina. Nema trećeg. Prvi način je putem objave, a to se događa samo poslanicima. I drugi način je da čovjek, vjernik, uči objavu koju je dobio poslanik. Jer je naš poslanik govorio el ilmu bit ta'allum, znanje se stiče učenjem, a ne nekakvom posebnom vezom ili slično. Znanje koje nije došlo iz objave, to i nije znanje u stvari. I zato u vezi s ovim, ovo je samo jedan od dokaza da Hidr je bio vjerovjesnik. Kale lehu Musa, hel ettebi'uke ala an tu'allimeni mimma ulimte rušta. Kod ove rečenice treba stati. Vidimo, edeb vjerovjesnika, prije svega prema znanju. Kaže njemu Musa, hoćeš li mi dozvoliti da te slijedim, da bi me naučio dobru koje znaš, kojim si ti podučen? Musa zna, Hadir zna, da je Musa najodabraniji poslanik tog doba. Čak u ljudskom rodu među 5 najodabranijih poslanika. Nuh, Ibrahim, Musa, Isa i Muhammed. Alehim afdalu salatu wassalam. 5 najodabranijih poslanika. I pored toga Musa iz poštovanja prema znanju koje treba da nauči,
za koje zna da je od Allaha objavom došlo, ali nije došlo njemu nego Hidru, kaže ovako: možeš li mi dozvoliti da te slijedim? A nije rekao daj da ti ukažem čast, budi sa mnom da me učiš. Ne. Dozvoli mi da te slijedim. Da me naučiš, priznaje svoje neznanje u vezi s tim. Da me naučiš dobru kojim si ti podučen. Kal inneke len tastati'a ma'iya sabra. Kaže on njemu, neće se ti moći strpiti na tome. Biva to znanje koje meni dolazi i teško će se ti moći strpiti na tome, jer čovjek inače nije strpljiv u onome što ne zna. Kejfe tasbir ala ma lem tuhit bihi hubra. Kako ćeš biti strpljiv za ono što ne znaš? Ovdje nas uči Hidr da je čovjeku teško biti strpljiv ako ne zna razlog nečega. Što znači da mi u našim životima, ako ne znamo, nismo shvatili iz Kur'ana, iz sunneta poslanika, šta je svrha života, kako je ovaj život postavljen, kako ćemo se strpiti na iskušenjima koje nam dođu, kako ćeš se strpiti na bolesti, kako ćeš se strpiti na smrti voljene osobe, kako ćeš se strpiti na gubitku imovine, kako ćeš se strpiti na krizama, materijalnim, životnim, egzistencijalnim krizama, ako ne znaš svrhu života. I zato mnogi ljudi, zbog neznanja zašto su stvoreni, zašto ovaj svijet postoji i šta je svrha, vjerujte da se ljute i na život, i na Boga neuzubila, i na svaku nesreću i zavide drugima na dobrima koje imaju, a koje oni nemaju. Jer čovjek je takav, ako ne zna svrhu neku, ne može se ni strpiti. Isto tako, kad su u pitanju šerijatske naredbe, vjerske naredbe, ko ne zna šta je svrha i vrijednost namaza, zašto bi trpio svako jutro da dolazi na sabah i da se budi u 4-5 sati? Ko ne zna vrijednost namaza, podne i kindije, zašto bi se borio na radnom mjestu da nađe mjesto gdje će klanjati? Pa i sa poslodavcima vodio bitku i razne druge stvari, pa ljudi znaju završiti na sudu, tražiti svoja prava, da klanjaju ili žene da nose hidžab. Zato što znaju vrijednost toga i znaju šta to znači za njih. I oni strpe se na tome. Ali ljudi koji to ne znaju, vrijednosti toga, vrlo lako odustaju kod prve poteškoće, prvi put mu mrsko ustati, on neće ustati. Ima problem, nekomu rekao, neki možda činovnik u firmi rekao, ne možeš ti klanjati. I on odustao, neću da klanjam. Pa dobro, gdje je neko iznad njega, gdje je, ako treba ići, ne znam, do nekakvih tražiti svoja prava i slično. I zato ovo nas uči vrlo važne stvari, a to je da kad učimo vjeru, učimo dokaze, to je tačno, ali učimo i razloge zašto je nešto u vjeri propisano, to nam pomaže da se toga bolje držimo i pomaže nam da se strpimo na žrtvi koju treba da uradimo zbog nečega u vezi sa vjerom i vjerskim naredbama. Kale se teđidun inša Allahu sabiran vola asireke emra. Vidjet ćeš inša Allah, kaže Musa, da ću ja biti strpljiv i da ću te slušati u svemu što kažeš. I tu započinje njihovo putovanje. I Musa, alejhi salatu wasalam, počinje da uči od Hadira o objavi koja njemu nije dolazila. Šta se događalo s njima? Kako je to putovanje trajalo? Šta se na tom putovanju dogodilo? O tome, inša Allah, sljedeći put. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.